شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان Mi smo ga počeli objavljivati u noći kadar, a znaš li šta je noć kadar? Noć kadar je bolja od 1000 mjeseci. Melek i Džibril sa dozvolom gospodara svog spuštaju se u njoj zbog odluke svake sigurnosti u njoj sve dok zora ne svane. Večeras pričamo o noći kadar tim povodom. Moj gost večeras jeste predsjednik Mešhijata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlut Efendija Dudić. Muftija, eslamu alejkum. Aleikum selam. Evo na samom početku da pojasnimo šta u islamskom kontekstu znači riječ kadar kada je spominjemo u kuranskom ajetu. Bismillahirrahmanirrahim. Neka je hvala Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i salam donosimo na poslanika Islama, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Činim dovu Allahu Dželešanuhu koju nam je ostavio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je što više učimo i da se sa njom što više Allahu obraćamo u ovoj velikoj noći, a to je Allahumme inneke afuvun tuhibul afe fa'fu anna. Ti opraštaš, o Allahu, voliš opraštanje, oprosti i nama. Allaha molim da nam oprosti grijehe, da griješnima podari oprost, zalutelima hidajet i uputu, siromašnima opskrbu, bolesnima ozdravljenje, napaćenima kolajluk. Allaha dragog molim da nam ukabuli dove u ovoj velikoj noći i da u pravome smislu provedemo i ovu noć onako kako to i ona zaslužuje. A kadarska noć ili Lejletul Kadr je najbolje opisana u ovoj kuranskoj suri. 97. sura Kur'ana je sura Al-Kadr. I samo se u ovoj suri, baš onako kako jeste, opisuje kadarska noć, šta je ova noć, šta se u nju dešava i koji je značaj njen. Dovoljno bi bilo samo citirani prijevod ove sure iznijeti od početka emisije i ništa drugo da se ne kaže. Ovo je velika noć i najodabranija noć. Noć kad se stvari spuštaju, podižu sa zemlje na nebo, kada dove bivaju uslišane, kada Allah posebno oprašta grijehe i kada Allah posebno pomaže svojim robovima. Isto kao što je najbolje Allah dragi opisat u suri Ihlas ili Kul huvallahu ahad, na najbolji način je Allah dragi u njoj opisan i svaki drugi pokušaj je suvišan. Isto tako, ova noć je u ovoj suri najbolje opisana i bilo kakve drugi pokušaji, bojim se da bi umanjila vrijednost ove noći. 27. noći, vrlo interesantno da i u ovoj suri ima 20
i sedam riječi inna enzelnahu fi lejletil kadr ve ma edrake ma lejletul kadr i tako redom. Dakle, 27 riječi je i 27. noć kadarska. I Džazul Kur'an ili Muđiza Kur'ana leži u ovoj suri, u svakom ajetu, svakom dijelu ajeta i svakome harfu. To je bio jedan od razloga da je islamska ulema i rekla da je to ta noć uoči 27. dana mjeseca Ramazana. A Allah Dželešanuhu najbolje zna, nama je ostavljeno da tu noć tražimo zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, kao što i Ismullahu l'Azam, najveće Allahovo ime, tražimo kroz Esmaullahul Husna, kroz Allahova lijepa imena. I kao što čitavog dana za vrijeme džume, u petak, tražimo taj neki poseban trenutak kad se dova ne odbija. Uči u ime gospodara svog koji stvara čovjeka od zakvrčka, uči plemeniti gospodar tvoj koji te podučio peru i svemu onome što ne znaš. Zato se Allahov poslanik pripremao 40 godina, mi se za noć kadra sve godine pripremamo za 30 dana posta. Iz kog konteksta ajeta sa početka možemo izvući noć, pouku noć je najznačajnije od 1000 mjeseci? Ova sura ili sura Alak je 96. po redu u Kur'anu, odmah prije 97. odnosno prije sure El Kadr. A prvi objavljeni kur'anski ajeti su baš iz ove 96. sure. Ona je prvo su objavljeni prvi pet kur'anskih ajeta, 610. godine u pećini Hira, kada je Allah Dželešanuhu poslaniku sa njegovih navršenih 40 godina, dakle 40 godina je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao, počeo mu je preko meleka Džibrila slati objavu. Ovo su dakle prvi ajeti i ova sura je, ona govori o, dakle, obrazovanju ili sticanju znanja, sticanju nauke u ime dragog Allaha Dželešanuhu, a odmah u sljedećoj suri vidimo da kadarska noć ili Lejletul Kadr nagovještava šta je to kadarska noć i šta znači 1000 mjeseci. Izračunali su to pa su rekli da je 83 godine provoda u ibadetu. 83 godine je dug vremenski period, jedan dobar vijek, životni vijek. Allah dragi se smilova ummetu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da kroz ovu jednu noć zadobiju ogromne nagrade u vrijednosti 83 godine. Allah dragi se smilova sljedbenicima ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da u ovoj noći mogu posebne počasti imati. Spuštanje meleka na najniže nebesko nebo kako bi ponijeli stvoritelju Allahu Dželešanuhu ono što su našli i vidjeli. I čitav Ramazan koji je gost kod nas 30 dana
je na neki način naša šansa šta ćemo po musafiru poslati i šta će se vratiti Allahu Dželešanuhu. Ovo je neko i pospremanje, završni radovi i mi ono što smo upražnjavali kroz prethodnih 26 dana i naredna još 3, odnosno 4 dana, će biti predočeno stvoritelju Allahu Dželešanuhu, kada će meleki ponijeti taj naš Ramazan, naš post, naš ibadet, naš život u Ramazanu. Svako ima svoj Ramazan. Ramazan je jedan, ali svako od nas ili je original ili je falsifikat. Od nas zavisi da li će se Ramazan vratiti zadovoljan svome stvoritelju, poluzadovoljan ili nezadovoljan. Ja hoću da vjerujem da će se naši Ramazani, Ramazan svakog od nas, vratiti Allahu. Allah, dragi, zadovoljan sa našim ibadetom, našim postom, našim namazom, našim Kur'anom, našim zikrom, našim dovama. Vjerujem da smo kroz Ramazan u pravome smislu natopili imanom naše duše i da će nam to trajati sve do sljedećeg Ramazana i da ćemo biti uspravni i dostojanstveni zbog nakupljene snage i imanske energije, onoga što smo upražnjavali da budemo stabilni, uspravni, dostojanstveni sve do sljedećeg Ramazana. Završnica je ovo i noćašnja noć i ostalih nekoliko dana, pa i dan uoči Bajrama. Velika je to noć, noć uoči Bajrama. Da u završnici uložimo dodatno truda i napora kako bismo iz Ramazana izišli čisti od grijeha i kako bismo uišli u nove mjesece, nove dane, bajramske dane, mjesece ševala, onako u pravom smislu osvježeni imanom, a naš stvoritelj našim odnosom prema mjesecu Ramazanu. Kako bismo, uvaženi muftija, večeras mogli da iskoristimo ovu noć u smislu ibadeta i traženju oprosta? Pored pomenute dove, dakle, koju nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio, i Allahume inneke afuvun tuhibul afe fa'fu anni, nju bih preporučio da što više učite, odnosno da naši vjernici što više se njom obraćaju Allahu Dželešanuhu, neka ne sumnjaju, jer nam Allah u Kur'anu poručuje odma iza ajeta o Ramazanu, dakle kad govori o postu, a posebno o Ramazanu, ajet šehru Ramadane ledi unzile fihil Kur'an, nakon ovoga ajeta slijedi ajet o dovi. Ve idha se eleke ibadi anni fe inni karib, u džibu da avote da'i idha da'ani fel jeste džibu li vel ju'minu bile allehum jeršudun. A kada te robovi moji za mene upitaju, poručuje Allah u Kur'anu, ja sam blizu. Uslišat ću svakome ko mi se obrati iskreno njegovu dovu. Zato mi se obraćajte i mene vjerujte, ne bili ste bili upućeni na pravi put. Ovaj ajet dolazi odma iza ajeta, rekao, o Ramazanu, a i sljedeći ajet iza ovoga ajeta o dovi, on nam govori o određenim propisima u postu. Dakle, dova je
naše najveće oružje, a jedna od dova je i pomenuta, ti, Allahu dragi, ti opraštaš, voliš opraštanje, oprosti i meni. Na svom jeziku, ono što vas boli i tišti, ono što vam je, što vas pritišće u vaše grudi, iznesite to u ovoj velikoj noći, pomolite se stvoritelju, zatražite od njega izlaz na svom jeziku, ono što vas boli i tišti, iskreno, sa srca. Budite ubjeđeni da vam se ruke neće prazne vratiti, jer se Allah dragi raduje svojim robovima kada se njemu obraćaju i kada od njega traže pomoć. Allahu ne treba naš namaz, niti naš post, niti naša dova, niti naša teuba, niti naša sadaka. Sve to što činimo, činimo rad sebe. I vidite, i svoje milosti Allah dragi nagrađuje svoje robove zato što njima nešto treba, a ne stvoritelju Allahu Dželešanu. I Allah se obraduje svakom insanu koji se njemu obrati za oprost grijeha, i Allah neće vratiti prazne ruke tom čovjeku. Ovo je prilika, ako ne budete bili u mogućnosti da prisustvujete noćnom namazu u svom džematu ili na drugom mjestu gdje, a imat ćemo centralnu dovu u ovoj noći, gdje ćemo klanjati noćni namaz, a imat ćemo i završnu manifestaciju povodom međunarodnog takmičenja učača Kur'ana koje organizira Mešihat islamske zajednice u saradnji sa libijskom ambasadom. Evo, nekoliko dana unazad imali smo na desetine takmičara u različitim kategorijama, opet u učenju Kur'ana, a i večeras u ovoj baš kadarskoj noći mi ćemo imati proglašenje pobjednika. Dakle, proglašenje pobjednika međunarodnog takmičenja učača Kur'ana, koji će večeras baš u ovoj noći i dobiti nagradu nekoliko, rekoh, kategorija, ali to ćemo večeras u Islamskom centru, ako Bog da, i ozvaničiti, uručiti vrijedne nagrade, družiti se sa velikim brojem naših prijatelja, džematlija, ambasadora i ljudi koji će biti prisutni, a onda ćemo i kroz svakako dovu zajedničku ovu noć provesti. Dakle, ako niste u mogućnosti da budete na toj centralnoj kadarskoj manifestaciji kada dodjeljujemo i nagrade povodom završetka takmičenja učenja Kur'ana, onda klanjajte kod kuće makar dva rekiata na file namaza. Dva rekiata, kako klanjate svaka druga dva rekiata namaza, nastojite da klanjate makar dva rekiata, ako ne možete više. Nastojite, ako znate da učite Kur'an, da učite Kur'ana, i učite dove za svoje najmilije koji su promijenili način života, koji su umrli. Sjetite se njih, jer hurmetom ove noći i dove koju vi Allahu upućujete, Allah će sigurno njima se smilovati i obradovati ih. Činite dovu za sebe, za svoje najmilije koji su živi također. I nemojte zaboraviti da se sjetite onih koji se nalaze u teškom stanju i prolaze kroz velike iskušenja, posebno one koji se danas svakodnevno i dalje ubijaju, a žive u Palestini, odnosno Gazi.
Ovo je noć kada Allah Dželešanuhu u Kur'anu obećava sigurnost dok zora ne svane. Ovo je noć kada se piše sudbina. Da, baš tako sve. Hije hatamat lejl fejr. I, dakle, to je sve dok zora ne svane, odnosno dok ne zanijetimo da postimo i 27. dan mjeseca Ramazana. Meleki se spuštaju, a među njima i odabrani. A i melek Džebrail, alejhi salatu vesselam. I to je posebna privilegija i posebna počast. Selamun hije hatta matle ilfer. I tu je spokoj, mir, spas. Sve dok zora ne svane. Preporučio bi našim vjernicima da ovu noć ne provedu u spavanju, već da dočekaju zoru i zanijete, a da taj period od iftara do sehura, do sufura, provedu u ibadetu. Jer su meleki tada nama najbliži, tada se ispisuju određene stvari. Znate, jako je lijepo kad neko do kog vam je stalo, a lijep ponese utisak iz vašeg ambijenta. A Allah, dragi, spušta meleke, šale meleke, pa neka i oni prenesu, ponesu, podignu lijep utisak i našu pokornost stvoritelju Allahu Dželešanuhu sa nadom da će nam sljedeća godina ili budućnost biti u duhu Božeg raziluka i bit ćemo u okrilju našeg stvoritelja, Allaha Dželešanu. A koga Allah uzme u svoje okrilje i koga Allah sačuva, koga Allah pomogne i zaštiti, on je spašen i srećen. Muftija, Ramazan polako ali sigurno nam odlazi, a dolazi nam naš praznik Bajram. Kako da iskoristimo taj period? Ramazan prolazi, iza nas je, slobodno možemo reći, kao što je sve na dunjaluku prolazno, samo je Allah Dželešanuhu vječan. I tako i naš život prolazi, i evo kao da smo juče zanijetili, a već polako se ispraćamo sa Ramazanom. Tako i naš život. Pogledate prošlu godinu, godina iza nas, a kao da je juče bilo. Da li smo u pravom smislu iskoristili ramazanske blagodati? Na svakog je od nas da se zapita. Kakav će naš Bajram izgledati, zavisi kakav nam je Ramazan bio. Ako odma po završetku ramazanskih dana okačimo sedžade, ostavimo vitrinu ili deke, pušćetije ili tespihe, Kur'ane na rafove, i onda ako vam lakne zato što je Ramazan prošao, pa se upustite u nekakva vodunjalučka uživanja, bojim se da niste, da nismo na pravilan način shvatili ramazanske ibadete. Bajram je jedan od velikih naših praznika, i poslanik alejhi salatu vesselam se radovao dolasku Bajrama na jedan način,
dolasku Ramazanskog Bajrama, a na drugi način se radovao dolasku Kurbanskog Bajrama. I jedan i drugi Bajram imaju svoje čari, draži i ljepote. I vjernik se na vjernički način raduje Bajramu i u danima Bajrama. Mijenja način života u odnosu na Ramazan, jer je zabranjeno postiti prva tri dana mjeseca nakon Bajramskog Ramazana, prva tri dana Ševala. Već raduješ se zbog pobjede koju si izvojevao prethodnih 30 dana, s vjerom da je nadgornjalo ljudsko u tebi u odnosu na ono životinsko. Raduješ se jer si posvećeniji bio stvoritelju Allahu Dželešanuhu u Ramazanu nego u drugim mjesecima. Raduješ se jer si svojim ustajanjem nesehur pokazao da se odazivaš božanskom pozivu i prvom iftarskom trenutku ili završetku ramazanskog posta, pokazuješ da si se odazvao prvom kuranskom ajetu: Ja ejuhalledine amenu kutibe alejkumu sijamu kema kutibe alejledine min kablikum lealekum tetekun. Dakle, ovi koji vjerujete, propisan vam je post kao i onima prije vas. Dakle, svojim sehurom i iftarom kod tebe je proradio takvaluk, svijest o stvoritelju Allahu Dželešanuhu. Zato s jedne strane si tužan zato što nema više ramazanskih blagodati, jer je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kada bi ljudi znali šta nosi Ramazan, poželili bi da potraje čitavu vječnost. Dakle, tužan si jer nema više blagodati ramazanskih dana, iftarskog trenutka, sehura, teravija i svega ostaloga. Nema više mukabela ramazanskih, nema više teravih sa hatmom ramazanskih, nema više ramazanskog učenja Kur'ana, nema više ramazanskog zikra i tako redom. S druge strane, imaš pravo na radost, jer si natopio svoju dušu imanom i ispunio si jednu obavezu. Pogrešno je i treba voditi računa da nekakva opuštanja se ne smiju desiti, posebno kada su u pitanju opuštanja u haram stvarima. Prošao je Ramazan, sad mogu i da radim neke stvari koje je Allah Dželešanu haramom učinio. Nemaš muslimanu, jer si na ispitu, tragovi tvog Ramazana i tvog ibadeta bi trebali biti primjetni čitavu godinu dana. Rubba sa'imin lejse min saumihi ila lđu'i vel ataš. Va rubba ka'imin lejse min kijamihi ila sehv. Poručuje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da je mnogo postača koji su samo gladni i žedni i mnogo klanjača koji samo gube vrijeme. Da li smo samo bili gladni i žedni? Kod nekih se to odmah primijeti prvoga dana Bajrama. Raskalašenost, opuštenost, odlazak u haram stvari, bataliti namaz, okrenuti glavu vjeri i tako dalje. Ramazanski Bajram i su veliki dani za sve muslimani, za sve ljude dobre volje, jer bi trebalo blagoslov Bajrama da obuhvati sve ljude na zemaljskoj kugli. Jer kada sunce grije, ono grije sve ljude podjednako. I kada kiša pada i snijeg, i kada sunce izlazi i zalazi. I Bajram jeste blagodat,
za sve ljude na zemaljskoj kugli, a za nas muslimane posebna vrsta radosti. Zato poručujem našim vjernicima, pripadnicima islama, da u dostojanstvu, onako kako to i priliči, provedu bajramske dane. Nek ne zaborave da obiđu mezarluke svojih najmilijih, neka ih se sjete u dovama, neka obiđu svoju porodicu, svoje komšije i prijatelje. Bajram je i zato se radujte. Moramo kazati da se po prvi put ove godine noćni namaz klanja sa hatmom. Imamo jednu novinu koja je samo kod nas ovdje na ovim prostorima. Po prvi put imamo u izvedbi ili predvođenju našeg hafiza Irfana Efendije Malića klanjanje noćnog namaza sa tri džuza u jednoj noći. Dakle, za 10 dana bit će proučena čitava hatma i čitav Kur'an. Zaista, ovo su sve čestitke našem hafizu Irfanu. On se je odlučio da se oproba da predvodi noćni namaz, da za 10 rekata prouči 3 džuze iz Kur'ana, a za 10 dana to je 30 džuzeva. I to je novina. To do sad nismo nigdje imali. To je po prvi put, to je veliki iskorak i velika hrabrost. Mi smo kao zajednica navikli da pomjeramo crte i da naše vjernike uvijek po nečim pozitivnim i novim obradujemo i da budemo prvi u odnosu na druge, na odnosu ostale. To je jedna novina i to je velika počast za našu zajednicu, za naše vjernike. Nimalo lako i jednostavno. Ako neko misli, neka se oproba. I zato sam i vrlo počašćen. Bio sam malo skeptičan. Bojao sam se, je li to moguće? To je ogroman teret. Proučiti na, dakle, 3 džuza, to jeste 60 stranica za jednu noć. A ako se uzme u obzir da naš hafiz još učestvuje još nekoliko mokabela i teravih namaza, onda je to zaista posebna počast. Također, pored toga, evo već nekoliko godina unazad, mi imamo u Novom Pazaru 2 noćna namaza se klanjaju sa hatmom. Svaku, dakle, teravih namaz se klanja sa hatmom na 2 mjesta. Imamo još po prvi put, dakle, oni prouče čitav Kur'an za 30 dana, ali imamo novinu. U Sjenici u 2 džamije se sa pola džuza, dakle polovina Kur'ana će biti proučena u 2 džamije. I to su ozbiljni iskoraci, imajući u vidu da u Sjenici nikada nismo imali teravih namasa, toliko učenja Kur'ana, i to je novina. Oni se pripremaju kako bi naredne godine i oni klanjali teravih namas sa hatmom, a noćni namazi su na nekoliko lokacija, nekoliko džemata i džamija. Te noćne namaze predvode naši imami, naši hafizi i tako dalje. Dakle, teravih namaz u Novom Pazaru na 2 mjesta sa hatmom, na desetine noćnih namaza koji se klanjaju u našim džematima, našim džamijama. I evo novina, po prvi put noćni namaz sa hatmom, svaku noć po 3 džuza, 10 dana, 30 džuzeva Kur'ana će biti proučeno, ako Bog da, inšallah, do Bajrama. Moramo pomenuti i Centar za humanitarni rad koji svakog Ramazana ni jednu porodicu koja je muftačna ne ostavi bez iftara. Znamo da Centar za humanitarni rad punih 15 godina uspješno funkcioniše. Centar za humanitarni rad Hajrat je zaista naš ponos. Iako nimalo nije lahko
nositi se sa svim izazovima i poteškoćama, imajući u vidu da punih 15 godina u 7 vakufskih kuhinja svakodnevno po 2000 ljudi uzimaju obrok. Nije to jedan dan, jedan mjesec, jedna godina, već 15 godina. Od Novog Pazara do Brodareva i Priboja, svaki dan, ne samo u Ramazanu, već i mimo Ramazana, svi oni kojima je potrebno, bez obzira kojoj vjeri ko pripadao, ili naciji, ili bilo čemu drugome. Oni mogu nesmetano, svakodnevno uzimati hrane koliko god im treba. U Ramazanu je to nešto pojačanije. U Ramazanu, pored hrane koju uzimaju za iftar, dobijaju i određenu vrstu pomoći u namirnicama, kurbanskom mesu i još drugi vidovi pomoći. To je ono što samo da se time Hajrat bavi, Centar za humanitarni rad, Hajrat, samo da vakufske kuhinje postoje, dovoljno bi bilo. Volio bi da bude manje siromašnih i gladnih, ali evo i to je nama pripala, nama i ta čast pripala, da i mi o tome moramo da vodimo računa. Mi ćemo i dalje biti na usluzi čovjeku ovih prostora. I gdje god budemo mogli, shodno svojim mogućnostima, mi ćemo pomagati muftačnima. Kada god drugome pomognete, Allah dragi naredi melekima da se vama pomogne i Allah vama mnogostruko vrati. Javljaju se s vremena na vrijeme, posebno u Ramazan, neke humanitarne nevladine organizacije koje dijele iftare, pitarke, dakle lepinje, neke druge vrste pomoći, dakle to je jedna klasična zloupotreba. Mi se njima nema potrebe više da se bavimo, ali vjernicima skrećemo pažnju, ako hoćete da pomognete, da su se vapite, ponesite 200 lepinja, 100 lepinja, hleba ponesite, namirnica ponesite, ostavite u vakufske kuhinje. Vakufske kuhinje će i poslije Ramazana da nastave, a ovi što bi da se reklamiraju malo preko Ramazana, malo da operu pare, malo sebi, malo drugima, malo svašta ponešto, oni su problem za sebe. Mi smo omogućili svakome da može da se sevapi kroz vakufske kuhinje. Također, 200 jetima svakoga mjeseca dobija pomoć posredstvom Centra za humanitarni rad Hajrat. Vidite, opet jedan mjesec je lako, možda jednu godinu, ali u kontinuitetu nimalo nije lako. 200 jetima. I mnoge druge stvari koje se realiziraju u organizaciji Centra za humanitarni rad Hajrat, a sve pod pokroviteljstvom Mešihata Islamske zajednice i dijelom iz budžeta Bejtul Mala, zekjata i sadakatul fitra naših vjernika koji na pravilan način uplaćuju zekjat i sadakatul fitra u Bejtul Mala. Hoćeš da pomažeš sirotinju, iz tvog zekjata i sadakatul fitra se pomaže 200 jetima. Vakufske kuhinje, liječenje bolesnih, pomoć u izgradnji kuća, stipendije učenicima i studentima i mnoge druge stvari. Dakle, tvoj zekjat i tvoj sadakatul fitr je nešto što je shodno onom kuranskom ajetu iz Bejtul Mala podijeljeno onim kategorijama koje se nalaze u kuranskom ajetu o raspodeli zekijata i sadakatul fitr. Tuđe je u tvoje i zekijat i sadakatul fitr. I ti zekijat svoj i sadakatul fitr
time čistiš svoj imetak i uplaćuješ u Bejtul Mal, a Bejtul Mal pripada islamskoj zajednici Mešihatu i nikome drugome, odgovorni u zajednici su dužni da na pravilan način vode računa o svim kategorijama. Vjerujem da dosta dobro vodimo računa i da se čuvamo tuđega haka i da pored ovih ramazanskih iftara i vakufskih kuhinja u Ramazanu, ove godine smo kao zajednica se potrudili da 2.500 iftara obezbijedimo za naše džemate od Kraljeva do Sombora. 2.500 iftara. Pored onih 60.000 iftara ramazanskih u našim vakufskim kuhinjama, ne zaboravite i 2.500 iftara od Kraljeva do Sombora i Subotice. Bio sam učesnik mnogih tih iftara i vrlo sam se ispunjenim osjećao. Zato što sve što prinesete na tim prostorima, ništa se ne vrati, ništa ne ostane. Ili se sve pojede, ili se ponese kući. Nismo zaboravili ni te kategorije u tim džematima i vrlo smo bili prisutni i tako ćemo, ako Bog da, u narednom periodu to i činiti. Dakle, ova zajednica se ne bavi samo džematom i džamijom, ova zajednica se bavi svim slojima društva. I zato nije slučajno da je tog mjeseca Ramazana 2007. godine zbog te slojevitosti koju ima ova zajednica i njenih projekata i programa, ona baš tad napadnuta i pokušali su zaustaviti njen razvoj i njen napredak. Nije im pošlo to za rukom, iako Bog da neće nikada nikome. Jer ova zajednica je zajednica svih muslimana. Oni koji narušavaju njen ustavni poredak, razvaljuju njenu infrastrukturu, otimaju vakufsku imovinu i džamije, bolje bi im bilo da se opamete i da dignu ruke od toga. Žilava smo mi zajednica, jaka zajednica, zajednica koja ima preko 550 svojih uposlenika u svim strukturama i naše časne i čestite vjernike koji imaju povjerenje u ovu zajednicu i iz godine u godinu rast zekijati sadakatul fitra je mnogo uvijek u porastu i veći i naši projekti bivaju podržani od naših vjernika i naših dobrih ljudi. Prije neki dan je jedna žena, nemuslimanka, nazvala, prati ono što se dešava u okviru zajednice, a posebno na polju, polju humanitarnom, i tražila je žel račun, željela je, kako kaže, u ovome vašem Ramazanu, hoću ja dobro da uradim i da i vama malo pomognem, jer znam da ste i vi, kad god je trebalo, bilo da je musliman ili ne musliman, vi ste se uvijek odazivali. Takih primjera je poprilično dosta, ne mnogo, ali dosta. Svakako da najveću podršku, apsolutno najveću podršku, jeste podršku koju primamo, dobijamo od naših džematlija, naših vakifa, naših vjernika i oni koji žive ovdje na ovome prostoru i oni koji su u dijaspori, od naših, znate, koji pomaže vam onaj koji ima povjerenja u vas.
onaj ko nema dovoljno svijesti da podrži ove projekte, on je u očitoj zabludi. Ja uvijek ističem, i to ovoga puta želim da kažem u ovoj velikoj noći, ne mogu svi da pomažu naše projekte. Samo čiste, iskrene duše mogu da budu dio ovih velikih projekata, vakufskih kuhinja, jetima i svega onoga što radi Hajrat. Samo čiste i velike duše mogu da pomažu našu medresu, Isa Begovu medresu, sa 721 učenika i učenice, naše obdanište sa preko 1000 djece, naš islamski fakultet, našu školu Kur'ana, koja je iznjedrila 27 hafiza. Po prvi put u povijesti mi za Ramazan nemamo hafiza da smo uvezli. Naši hafizi, domaći proizvod naš, oni predvode namaze, oni uče mukabele i oni klanjaju noćne namaze, teravije, tako redom. Naš proizvod. Dakle, ne može svako ni da pomogne projekat škole Kur'ana i sve druge naše projekte od Priboja do Bujanovca, Subotice i Sombora. To samo mogu čiste duše, veliki ljudi, iskreni. Zato se ja njima zahvaljujem. Molim Allah u ovoj noći da im se mnogostruko vrati, da im u Kabuli sačuva njih i njihove porodice. A nemam zlobe i mržnje ni prema drugima, vjerujte. Zato što nema mjesta u mome srcu zlobu i mržnju prema njima. Imam zlobe i mržnje prema postupcima koje rade. I molim Allaha dželešanu da ih uputi na pravi put, da se vrate tamo gdje im je mjesto. Jer će sve ovo proći, a svako će sam u svoj kabur doći. Svako će ostati sa sobom i sa onim što je ponio sa sobom. Brzo će to biti, jer smrt dolazi iznenada. Smrt se ne najavljuje, ali se vjernici pripremaju. I veliki ljudi kad padnu, oni ne ostaju u blatu, već ustanu i idu dalje. Male i sitne duše, kad padne u blato, on pošto poto što više hoće da ostane u svom halu, svom jadu i svome kalu. I ova zajednica ide naprijed sa svim svojim vjernicima. Ko hoće da se kači u nju bujrum, ko neće njemu teže i njemu gore. A mi, evo i ove godine, sa programima koji su realizirani u Ramazanu, vrlo ponosno izlazimo iz Ramazana i Allaha molimo da nam ukabuli sve što smo činili i svaki korak koji smo napravili tokom mjeseca Ramazana. Muftija, mnogo je aktivnosti, mnogo je putovanja iza vas, priznanja. Moram vas pitati, gdje pronalazite tu snagu? Oslanjam se na Allaha dželešanuhu i njemu sam vrlo zahvalan. Jer sam od početka Ramazana, dakle, krenuo sa zijaretima u naše džemate, naše medžlise, naše ustanove. Nisam prihvatio nijednoga dana da budem u Evropi gdje sam imao na desetine poziva da obiđem naše neke od džemata. Smatrao sam da je naš svaki džemat bitniji od bilo koga drugoga. I ja sam insan, umorim se, ponestaje mi snage, ali što više na Božjem putu se borimo i radimo, kao da nam Allah dželešanu još više snage daje. Nisam osjetio ni jednog trenutka umor, bez obzira što smo
obišli sve naše džemate na prostoru od Kraljeva do Sombora i Subotice. Znate, dok postite nije isto kao i kad ne postite. Jer preko dana ne znate šta ćete sa sobom, gdje ćete. Niste kod kuće da malo odmorite, nego ste u Subotici, u Novom Sadu, u Somboru, u Beogradu i tako redom. Ali tečno osjetite Božju milost. I ono, pedagozi bi rekli, kao vjetar u leđa, dakle, kad vas neko pomaže, Božja milost i ljepota. I tako se ispunjenim osjećam. I tako je bilo od prvoga dana. Bio sam počašćen, Allah dragi me je nagradio, njemu hvala, da 3 dana provedem pored Ćabe, dakle, da obavim i umru u početku Ramazana na jednoj konferenciji. I to je za mene bilo pravo jedno osveženje, ali nakon toga smo zajedno sa svim saradnicima i našim muftijama i glavnim imamima i imamima i tako dalje, bili na terenu. Znate, mi smo ljudi, nama je potrebno da budemo kod kuće, da budemo svojim porodicama za iftar, da se lepše osjećate, ali nemate vi pravo na svoj komoditet i da kažete ne, ja hoću, mene lepše kod kuće, ja ću s porodicom, a zajednica je neka. Onaj koji je na čelu zajednice nema pravo na to. To ovi momci koji se nameračili i tako dalje, dakle, neka znaju, neka se pripremaju. Odgovorne funkcije, one koje se obnašaju, i ljudi koji obnašaju odgovorne funkcije, koji se nalaze na velikim pozicijama, neka znaju da se moraju odreći svog komoditeta i tog nekog porodičnog ambijenta. U haku ste velikom svojoj porodici. Ali ga mala nadoknadi, jer vodite računa o jednoj velikoj porodici. Ova čitava zajednica je vaša porodica. I zato svi imaju pravo na vas. Ja sam tako danas bio, ovih dana bio sam ispunjen prije nekoliko dana kada smo imali sa polaznicima našeg vrtića. Dječice su imale jednu humanitarnu akciju, a onda kada sam se pojavio tamo da podržim to što su ona napravila, izložili i tako dalje, dakle, na njih je, na desetine je pohrlilo da se zagrli i tako dalje. To je za mene jedna velika počast. Ili u Somboru, 164 godine nakon posljednje džamije koja je bila, po prvi put mi imamo džemat i prvi put iftar. Dakle, sam taj prizor kada između 40 i 50 ljudi, dakle, baš onako ono, prišli su da vam stisnu ruku, da vas zagrle od radosti. Ja sam bio ispunjen i presretan. I u svim drugim mjestima. Dakle, na Božjem putu, kada god budete se borili i radili, zapamtite, bit ćete ispunjeni. I neće vam nedostati snage. Neće vam nedostajati snage. Bićete ispunjeni Božjom snagom, Božjom milošću, Božjom pomoću. Zamislite, ljudi toliko troše energije i snage na šejtanskom putu, na tagutskom putu, na krivome putu. I nalaze od neku snage, oni se vježbaju, oni treniraju, oni nešto jačaju svoje tijelo i tako dalje, da bi na krivome putu bili. Pa zašto mi koji smo na Božjeme putu ne bismo imali snage? Čvrsto vjerujem, uvjerio sam se, savjetujem i drugima, na Božjem putu se nemojte žaliti. Što god više budete, više ćete imati snage. I lijepo se osjećam. Naravno, vrijeme ne mogu da vratim unazad. Ne mogu ni dane, ni sedmice, ni mjeseci, ni godine. To je što je, kako vam piše u ličnoj karti, odnosno izvod iz matične knjige rođenih. Ali sam vrlo ispunjen, Allahu zahvalan. Njega molim da ukabuli. Njega molim da im podari snage u nošenju ovog emaneta i ojača pleća. A da mi ne smanji dakle, teret. Njega molim da me sačuva njegove srdžbe i svega onoga sa čime on nije zadovoljan. I njega molim da sačuva sve naše ljude, sve ljude dobre volje na zemaljskoj kugli, da obaspe svojom milošću
Njega molim da nam sačuva zajednicu i da nam zajednica bude onakva s kakvom će on biti zadovoljan. Allah molim da pomogne meni moje saradnike, bliske saradnike, da ih nagradi, naše imame, glavne imame, rukovodioce ustanova, naše džematlije, časne i čestite, sve vjernike na zemaljskoj kugli i da svakom napaćenom čovjeku podari kolajluk, da svakom čovjeku na zemaljskoj kugli podari ozdravljenje, da svakom siromašnom podari opskrbu, da svakom bolesnom podari ozdravljenje. Allahu dragi, ti nam ukabuli mi ovu dovu. Mufti, evo kako emisija teče, došli smo do toga da vas pitam o aktivnostima mešihata. Mnogo je, velike su aktivnosti, mnogo je aktivnosti koje se realiziraju u okviru mešihata islamske zajednice. Naš najveći projekat jeste medresa, muški dio medrese. Ovih dana su rogovi postavljeni, dakle krov je u završnoj fazi, 5000 kvadrata. Ovo je i poziv našim vjernicima, ljudima dobre volje, da budu dio ovog velikog vakufa. Narednih 50 godina, ako Bog da, neće imati nikakve potrebe da se ulaže više u ovu zgradu. Medresa će imati najelitniji objekat, imat ćemo najbolje uvjete, još mnogo je ostalo. Veliki broj ljudi je sebe ugradio u ovaj objekat. Ja ih ponovo pozivam da se ugrade u ovaj objekat. Ostalo nam je još mnogo. Nas ovaj projekat čeka, nas ovaj objekat čeka. To je najozbiljniji projekat koji se realizira u okviru mešihata islamske zajednice. Ne treba zaboraviti ni objekat na Pojila. I tu smo također obezbedili određena sredstva i krenut ćemo ako Bog da iza Bajrama sa završetkom i tog objekta. U Sjenici se rade dva velika objekta, dakle u pitanju je ženska medresa, odjeljenje ženske medrese. U Župi kod Prijepolja također Islamski edukativni centar je u završnoj fazi grubih radova. U Brodarevu također. U Novom Sadu u dva džemata su dva objekta u izgradnji. U Tutinu također. I da ne nabrajam sva mjesta gdje se prave velike, velike stvari. Ono što je pred nama jeste također povraćaj vakufske imovine. Mi od toga nismo odustali i nećemo odustati. Još mnogo je parcela koje su, dakle, nisu još vraćene u Novom Pazaru i drugim mjestima. Također, u ponedjeljak ćemo, ako Bog da, nadam se, prije Bajrama će biti kamen temeljac za izgradnju još jedne džamije u Novom Pazaru. Mislim da se zove naselje Erozija, više Bukreša gore. Trebalo bi da dobili smo plac vakuf našeg jednog vakifa džematlije, a pripremaju se, vrše se pripreme za kamen temeljac. A mislim da je vrlo bitno na tom potezu da ima džamija. Također, ovdje valja istaći da imamo još poprilično stvari unutar zajednice koje treba pospremiti. Ono što je i dalje bolna tačka ili što nas uvijek steže u grudi jeste, pored jedne zajednice postoji nekoliko parčadi paralelnih struktura koji su se odmetnuli od islamske zajednice i nemaju još snage da priznaju svoju pogrešku, svoj grijeh koji su napravili, već i dalje ustrajavaju tomu. Od te jedne frakcije
koja je odbjegla, nastalo je nekoliko parčadi i frakcija koje navodno govore o nekakvom pomirenju. Znate, pomirenju se treba govoriti, evo, s aspekta Kur'ana i naših pravila muslihuna. Vi ste nešto otuđili od nas, odnijeli ste, pobjegli ste, vratite se svojoj kući, neće vas niko omalovažavat, podcjenjivat, neće vas niko maltretirat, vratite se u svoju zajednicu, da pravimo krupne stvari, da se zajedno borimo na Božjeme putu. Imamo nagovještaj još nekoliko odbjeglih iz tih struktura da su željni da se vrate u ovu zajednicu. Mi nikog primoravat nećemo, ali neće ni nas niko ucjenjivat, niti će nas neko primoravat da mi ravnopravno sjednemo pa da podijelimo to, kako oni kažu, bratski. Bratski će se podijeliti shodno Ustavu islamske zajednice, našim normativnim aktima i na organima ove islamske zajednice. Zorom ništa ne biva. Pa i u vrijeme poslanika, ali i sratu islam, ste imali neke koji su odvojili, koji su pobjegli, koji su otišli, iz inata vjerovali, tako redom, tako je kroz povijest bilo. Ne možemo ni mi toga biti liješni. Ja ih i ovoj noći prizivam, pozivam, obavještavam da se ne igraju sa vjerom. Sa svačim drugim se mogu igrati, ali sa vjerom se ne mogu igrati. Ovo je vjera i mi se ponosimo onoga što mi upražnjavamo, a oni i one koje su oni zaveli, neka radi šta hoće. I evo na kraju, uvaženi muftija, da uputimo kadarsku poruku. Ramazan je bio idealna prilika da iskoristimo blagodati kojima nas uzvišeni Allah dželešanuhu časti iz godine u godinu. Vjerujem da su svjesni, iskreni, iskoristili prethodni mjesec Ramazan. Učinite sve da tragovi vašeg Ramazana budu primjetni u vašim životima i u danima Bajrama i nakon Bajrama. Na svakom mjestu, gdje god se nalazili i bilo kojim poslom da se bavite. Neka je Bajram svim, Ramazanski Bajram svim pripadnicima Islama, Mubarek Olsun, da ga provedete u krugu svojih najmilijih, članova svoje porodice, svojih prijatelja i komšija, i da ako Bog da, još mnogo dočekate. Allaha molim da pomogne napaćenima, a posebno onima u Gazi. Muftija, hvala vam najljepše, i da ako Bog da, u narednom periodu se samo sastavimo i razgovaramo o dobro. Hvala vam, zdravo bili, ako Bog da, inšala. Moj gost večeras bio je predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlut Efendija Dudić. Ja se vama zahvaljujem što ste i ove večeri uz naš program. Ostanite u Sandžak televiziju. Do gledanja. Esselamu alejkum i prijetno večer. وبينات من الهدى والفرقان